Za projekat SEKO čulo se i u Južnoj Koreji, gdje je održan svjetski forum o vodama. SEKO projekat iz Republike Srpske našao se među 168 zemalja učesnica sa svih kontinenta. Zbog toga što je švicarska vlada identifikovala to kao jednu uspješnu saradnju i primjer dobre prakse, znači gdje su oni kandidovali taj projekat, tako da su oni to zaista ocijenili kao jako visoko, kao sjajnu implementaciju i jako dobru saradnju sa gradskom upravom i gradskim svim, da kažem, učesnicima u tom projektu. Iznenađenje zbog kvaliteta radova, ali i brzine obavljenog posla nisu krili ni strani predstavnici kada je završena nova prijedorska toplana na biomasu. Uvjerili su se da kreditna, ali ni donatorska sredstva nisu uzalud utrošena. Među svim projektima koje smo do sada uradili u BiH, ovaj je postavio rekord u brzini implementacije. Sama izgradnja toplane od kada su uvedeni podizvođači u izgradnju toplane, je završeno za nešto manje od 6 mjeseci, odnosno 5,5 mjeseci. Pozitivni rezultati koji su postignuti realizacijom milijonskih projekata na području grada Prijedora opravdali su očekivanja stranih investitora. Prijedor je u tome uspio, a već u razgovoru sa pripadnicima međunarodnih organizacija ima najava, bukvalno se kaže što god Prijedoru treba, samo se javite i mi ćemo vam izaći u susret. Kroz SEKO projekat pokazano je da osim ideja, potencijala ne manjka ni u znanju jer su svi radovi završeni domaćim snagama, a prilikom izgradnje nove toplane, iako je glavni izvođač Austrijanac, učestvovale su i domaće firme koje su bile podizvođači radova.